Vem, Magalinha. Hoje é um dia de sol, alegria de Goió. Cool, mate. Agle šuze. Kovač je jedina osoba koja je preživjela ples sa crnom mambom. Kovač je jedina osoba koja je duže spavala od ljenjivca. Kovač je jedina osoba koja je razlupala jaguara. Why have you got that? It's mine. Oh, it's yours. Yeah. I went to Brazil. Yeah. Where? I Kovač je jedina osoba koja je preživjela piranju. Yeah? And if you put to the slime side, you can visit me. And you can bring your jacket with you. Thank you. Cheers. Ljudi s kojima sam ljetao, Kovač je bio moj najkompaktniji drug. Svugdje sam ga uspio staviti. Možete ga staviti u kantu za smeće. Gdje smo u Brazilu? A? Skoro, spavaj. Sim, o Marco é muito lindo. Lindíssimo, rapaz. No verão 2014. Iz pouzdanih izvora mogu vam reći da stane u kofer. Jesmo u Brazilu, bažit! Vem, Magalinha, rojão, traz a senha pro furo, DTT coração. A čak smo ga uspjeli ugurati i u ormarić na glavnom kolu. Možete za 15 kupimo 3 pive. Smo u Brazilu? E, Kovač je tako super, stao je u backpack, uzmeš ga na rame i u Brazilu. Hoje é um dia de sol, alegria de xodó, meu bebê de verão. Vem, Magalinha, rojão, traz a senha pro mundo, DTT coração. Hoje é um dia de sol. Kovač je u osnovnoj školi Deus Mije. Da, to je mali pljuskuk. Aquele tempo que vivia lá na raça, com uma filha na barriga e outra filha pra criar.